Marmina Sadeković, gledate Minut vijesti. Članovi porodica žrtava genocida u Srebrenici, prvenstveno majke iz Srebrenice i Žepe, krenule su u obilazak stratišta. Danas su prvi put uspjele ući na jedno od najvećih mjesta zločina koji su se dogodili nakon pada Srebrenice u julu 1995. godine u selo Kravica. Kamp Mira Srebrenica 2013, koji organizira Udruženje građana za Srebrenicu, počeće danas 30 km od Srebrenice u selu Klotjevac na jezeru Peručac, najavljeno je iz ureda potpredsjednika Federacije Bosne i Hercegovine Svetozara Pudarića. Pudarić prisustvuje otvaranju Kampa Mira. U okviru manifestacije Putevima pobjede Armije Republike Bosna i Hercegovine 2013 danas počinje obilježavanje 20. godišnjice odbrane južnog dijela Mostara. Za ponedjeljak je planirano odavanje počasti i učenje dova šehidima Armije Republike Bosne i Hercegovine te obilazak spomen obilježja u Dračevicama i Gnojnicama. Za samo dva dana od kada je objavljen javni poziv za prijavu kandidata za popisivače na predstojećem popisu stanovništva u Bosni i Hercegovini, prijavilo se oko 5000 BH građana. Prema dosadašnjim najavama, popis stanovništva u Bosni i Hercegovini koštaće više od oko 42,6 miliona maraka i bit će vršen od 1. do 15. oktobra ove godine. Gledali ste Minut vijesti.